akcija. Za koju ste se vi odlučili na kraju? Evo me, tu sam. Znamo, ja sam se odlučila za opciju u kojem su moralni, psihološki, intelektualni kapital, oni koji određuju ljudski kapital i u povratnoj vezi. Znači, sastavni dio ljudskog kapitala. I to su podskupovi, tako, podsustavi ljudskog kapitala. Iako može se gledati, odnosno, gleda se drugačije. To je bio moj pristup i tako sam i postavila matematički model na to način. Socijalni kapital sam promatrala izvan, ali u stvari u svim tim jednadžbama, kad definirate, uzmimo socijalni kapital koji sam promatrala kao posebni kapital koji utječe na gospodarski rast, njega nisam mogla promatrati u njegovom definiranju, opet je uključen moralni, ljudski, psihološki kapital, intelektualni kapital, je radi negdje direktno, negdje indirektno. Znači, ta definicija se možda najbolje vidi iz samih jednadžbi matematičkih, ali znači,